Dobar dan. Moje ime je Bojana Dabović, a vi pratite još jedno izdanje emisije Znam da znaš. Danas gošća Gradske radiotelevizije i emisije Znam da znaš, Jelena Marković, predsjednica odbora Liberalne partije Nikšić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našla, Bojana. Prije dva dana javnost je svjedočila nemilim scenama u Nikšiću. Policija je pustila srpske ekstremiste i bacila suzavac na mirne građane koji su proslavljali izuzetno bitan i značajan datum u crnogorskoj istoriji, 13. jul, dan državnosti. Vi ste bili u centru zbivanja. Ispratili smo u medijima šta se dešavalo. Naši reporteri bili su na licu mjesta, ali na licu mjesta ste bili i vi. Tako je. Hoćete li nas podsjetiti šta se sve tamo dogodilo? Odmah mi rekla, što se tiče prenosa javnosti, da smo realan prenos što se tiče medija imali samo od vaše kuće koja je bila na terenu. Također i na televiziji Nikšić bilo emitovanje uživo, ali što se tiče drugih medija, žele bi da izrazim svoje nezadovoljstvo povodom saopštenja i naslova gdje su strašno relativizovane stvari koje su se odvijale. Što se tiče samog dešavanja u Nikšiću toga dana, znači moram da naglasim da je prije svega regularno javno okupljanje bilo najavljeno, uredno prijavljeno u policiji i da su se sa druge strane našli kontrademonstranti koji su očigledno željeli da izazovu nemire, da pokvare to slavlje koje je zaista bilo na ulicama Nikšića veličanstveno i na svakom mogućem nivou. Željela bih da dodam da sam zaista iznenađena reagovanjima policije, s obzirom na to da su imali zaista vremena. Mi od negdje 21. maja najavljujemo da ćemo se 13. jula okupiti u Nikšiću. Policija je zaista zakazala. Ne u maloj mjeri, nego u velikoj, iz razloga što imali su dovoljno vremena da se organizuju i da uopšte obezbijede da nesmetano prođe proslava dana državnosti u Nikšiću. Oni to nisu radili bez obzira na sigurno procjene policije kako će se moguće zbivati dešavanja, jer također su srpski nacionalisti najavljivali autokolone, ali nisu najavljivali šetnju zatvorenim dijelovima grada u Nikšiću. Mi možemo da vidimo na snimcima, za koje je sreće što postoje, da je policija, da policija čak nije pokušala da zaustavi građane kada su od Sabornog hrana krenuli Manastirskom ulicom ka trgu. Šta to znači? Imamo na prenosu jednog od predvodnika te grupe ekstremističke naslov koji kaže nas 50 ide na 1000 komita. Znači oni su ciljano išli da izazovu sukob i da naprave nered toga dana. A šta je uradila policija? Policija koja je trebala da obezbijedi nesmetano odvijanje proslave, i to kakve proslave, gdje smo svi poveli svoju djecu. Ja ne mogu da zaboravim situaciju kada majke govorim da vodi djecu, jednu od tri, jednu od šest godina, jer sam vidjela da se baca suzavac. Znate li koliko je građana Nikšića i koliko je uopšte građana Crne Gore toga dana došlo sa svojom djecom? Koliko je na trgu bilo starih ljudi? Znači, to nijesu bili ekstremisti, teroristi ili bilo kako drugačije nazvani od strane onih koji ne žele da pripišu da su to isključivo ljudi koji bezinteresno vole svoju državu i žele da proslave tako bitan datum. Tako da jasno je kakva je grupacija ljudi i sa kojim namjerama bila na Trgu slobode toga dana, a itekako je jasno šta su oni drugi pokušali i uz pomoć policije željeli da izazovu. Moram se nadovezati da ne smatram da je to slučajno. Moje lično mišljenje je da je sve ovo u dogovoru gradonačelnika Nikšića lično, znači odgovornost je na njemu. On je toliko prije nego što je došlo do same proslave 13. jula pokušavao na razne načine da najavi te Petrovdavski sabor, te zauzeti trg 13. jula, te, mislim, tu je bilo više pokušaja da se spriječi proslava onima kojima dolikuje da slave antifašizam, za razliku od ideologije kojoj je on naklonjen. Nažalost i na nesreću svih nas iz Nikšića, to je gradonačelnik svih građana, kako tako došao na vlast, ali je jasno kako on radi i koje su njegove namjere. Oni koji su u njegovoj službi inače bili ranije,
prepoznati su na snimcima da su i onog dana bili u toj grupaciji. Otprilike to su bezbjednosti interesantna lica iz Nikšića. U medijima postoji informacija da nisu bili samo građani Nikšića. Željela sam sad da se nadovežem i da kažem da kao Nikšićanka zaista poznajem ljude koji su iz Nikšića, iako ih je bilo, kako kažu, 50-ak, pa negdje 20 i nekolika smo možda izbrojali da su naši sugrađani. Sve to drugo je, kao i za druge prilike od samih lokalnih izbora u Nikšiću, uvezeno kako bi izazivalo nerede i remetilo sve ono čemu teži evropska, slobodna, građanska, antifašistička Crna Gora. Tako da ovdje bih pozvala na odgovornost sve službe da se uključe, jer je po meni ovo nalog direktno predsjednika opštine Marka Kovačevića u saradnji sa Centrom bezbjednosti Nikšić. Ne bih željela samo odgovornost da prebacim na Centar bezbjednosti Nikšić, zato što mogu da posvjedočim da sam vidjela svojim očima, a i na fotografijama, da nije samo Nikšićka policija bila uključena u akciju. Ono što sam mogla da prepoznam iz ličnih nekih svojih prepoznavanja jeste da su tu bili pripadnici posebne jedinice iz Podgorice i da su onako najbrutalniji bili oni. A kako je onda moglo da se dogodi da se grupa ovih građana koji su nosili srpska obilježja, kako se moglo dogoditi u prisustvo tolikog broja policije da ih puste da pa upravo se dogodilo da policija barikade. Nije radila svoj posao. Jer gledajte, evo ja ću se pozvati samo na jedan član krivičnog zakonika Crne Gore koji glasi: ko javno podstiče na nasilje ili mržnju prema grupi ili članovima grupe koja je određena na osnovu rase, boje kože, religije, porijekla, državne ili nacionalne pripadnosti, kaznit će se zatvorom od 6 mjeseci do 5 godina. Dok naš ministar policije Filip Adžić poziva nadležne da reaguju. Da li on zna da je on nadležan? Da li je njemu neko objasnio da je to njegova nadležnost? Ili treba da ga mi podsjećamo? Ja vidim da se URA bavi tim podsticanjem proslave i da su čak bile izjave koje veličanstveno im opisuju tu našu proslavu, ali direktni saučesnici u svemu ovome jesu oni koji su na čelnim pozicijama, a nijesu se potrudili da reaguju adekvatno. Jer ako je bila uključena posebna jedinica iz Podgorice, onda znači da su bili uključeni i oni koji su na višim instancama i na višim pozicijama od konkretno načelnika Centra bezbjednosti Nikšić. Pozivam ih, ako se oni mogu pozvati na ljudskost i odgovornost zbog nečinjenja, odnosno na reagovanja, i zbog svega onoga što se dogodilo u Nikšiću, da i Filip Adžić i Dragoljub Peković podnesu ostavke. To je najmanje što u ovom trenutku mogu da urade poslije ponovnog urnisanja crnogorskih građana u Nikšiću, koji su na najljepšoj proslavi sa svojim najbližima željeli da proslave Dan državnosti kako dolikuje Crnogorcima, a doživjeli su da opet kao 4. i 5. septembra gutaju suzavac. Osvrnut ćemo se na taj 4. i 5. septembra na Cetinju. Iz policije juče izdato saopštenje da policija je radila u skladu sa svojim nadležnostima, u skladu sa zakonom. Da li je zaista bilo tako ili je ipak došlo do prekomjerne upotrebe sile? Da je policija radila u skladu sa zakonom, prije svega ona bi obezbijedila onima koji slave 13. jul bezbjednu proslavu. Kao što kažem, imali su dovoljno vremena da obezbijede, imali su sve policijske snage, ako treba i sile Crne Gore da dođu, da obezbijede da nijedan provokator i ekstremista ne dođe da pokvari građanima svih vjera i konfesija proslavanje 13. jula. Tu su bili i stariji ljudi, tu su bile i djeca, i znači da je služba u svakom segmentu zakazala, što naš skup nije protekao mirno, kako je trebalo da protekne, kako je cijelog dana i bilo. Najavljena jeste ta autokolona. Autokolona je trebala da se odvija gradskim bulevarima, ali da bude zasebna od Trga slobode gdje mi proslavljamo. Tako da, nažalost i na nesreću, moramo da govorimo mi i oni. Ali je jasno da su slobodni građani Crne Gore imali samo jednu lijepu namjeru da proslave jedan bitan datum kroz našu istoriju i da se toga dana okupimo u slobodarskom Nikšiću, da osjetimo, bez obzira komu je na čelu i kakvoj ideologiji pripada, da smo mi opet svoji na svome. Ali izgleda, s obzirom na to da su u poklicima koje su ekstremisti imali, sem što su klicali Rusiji i Srbiji,
a navodno došli da i oni proslavljaju 13. jul, što se kose sa zdravom pameću i uopšte sa bilo čim što izjavljuju sa svih strana, oni su klicali leleču Turci kukaju bule. Pita Dritana Abazovića, je li to mir koji on sprovodi? Da li je korektno, a imali smo i svjedoci smo kakav ispad je u Potočarima premijer Crne Gore napravio sa izjavom koju je dao, gdje krivicu za genocid on stavlja u neke druge razmjere i potpuno je nevjerovatno koliko je sramote nanio Crnoj Gori, koliko je povrijedio majke Srebrenice, bilo koga koje je izgubio bilo koga u tom strašnom genocidu, tako da je nevjerovatno poslije toga da evo sinoć, ne znam da li ste ispratili na utakmici u Prištini, kakve parole se šire i šta se događa. Ja moram da kažem da iako se on stalno bori za slobodu, ustav, evropski put, da je jasno da je glavni i osnovni krivac koji želi da skrene Crnu Goru sa evropskog puta, koji je unio nemire i koji čini da nam se djeca i stari ljudi ne mogu bezbjedno osjećati na crnogorskim ulicama, isključivo Dritan Abazović. Jer zarad vlasti, zarad pozicije, ne možemo da zaboravimo šta je uradio 30. augusta, kakvo je koaliciji pripao. To što se sad poslije formirala manjinska vlada, evo mi iz Liberalne partije smo zaista povjerovali u njegove iskrene namjere da će to biti evropska vlada koja će uvesti Crnu Goru sigurnim korakom i da radi sve na putu evropskih integracija. Da sprovodi evropsku agendu. Jeste, da evropska agenda njegova... Je li ovo što se desilo Nikšiću i na Cetinju 4. i 5. septembra, je li to evropska agenda? Pa evo, izgleda za njega jeste. Jer vidite, opet je struktura ministra policije pripada partiji kojoj i sam premijer pripada. Tako da je želio da ne skreće sa tog evropskog puta, pozabavio bi se i uključio da skup ljudi koji samo isključivo imaju jedinu krivicu što bezrezervno vole svoju državu, da bar toga dana ne osjete suzavac i da ih sve to ne podsjeti na užasni 5. septembar na Cetinju. Najavili ste krivične prijave i ne samo vi, nego i brojni drugi građani i organizacije. Da li mislite da će istraga vezano za dešavanja u Nikšiću od prije 2 dana proći išta bolje nego ona koja je sprovedena vezano za dešavanje na Cetinju 4. i 5. septembra? Pa vidite, ostaje da se nadamo da hoće, jer zaista postoji bezbroj snimaka, emitovanja, a i povrede učesnika su zaista ono što najbolje oslikava. Moram pomenuti našu sugrađanku 67-godišnju Ranku Božović, intelektualku, psihološkinju, ženu koja je došla da toga dana proslavi na centru Nikšića. U nju je direktno ispaljen suzavac u predjelu nogu, pala je na zemlju, polomila je rame. Ima, znači, povrede svuda po tijelu. Nije jedina. Zar su njene godine i njena fizionomija mogle bilo kog službenika uprave policije da navedu da pomisli da je ona nešto ekstrem ili će izazove neki nemir? Tu bih željela da napravim paralelu u radu policije Nikšićke, a sad vidimo da je tu bilo i iz drugih gradova policije, sa protestom ispred pozorišta kad je gostovao Matija Bećković. Da li sam tada kao odbornica u lokalnom parlamentu, ja i Tanja Knežević-Perešić, da li smo mi mogli biti procijenjene kao opasne ili ekstremne, pa nam je ista ta policija spriječila, odnosno nije dozvolila ulaz do pozorišta. To je bila neka grupica od 30 ljudi. Isti oni koji su šetali Manastirskom ulicom uz ovakve poklike su tada bili na vratima pozorišta. I ja nemam drugi način, jer sam direktno bila uključena i prvog i drugog puta u dešavanje, bez da mislim da zaista do te mjere ide to da su te grupe kriminalne sa raznim dosijeima ljudi o kojima najbolje njihova imena govore, povezane sa strukturama u policiji. Zato insistiram na ostavkama svih onih u Nikšiću koji su bili uključeni u obezbeđenje samog skupa. Jer vidi se jasno, dok oni pjevaju leleču Turci kukaju bule, da se policija sklanja na ulazu u Manastirsku ulicu da oni prođu. Znači, nijesu pokušali da ih spriječe. Sigurno to nije volja onog saobraćajca ili
drugih službenika koji stoje, to je naređenje. Zna se odakle ide naređenje, ili iz vrha uprave policije, ili od komandira saobraćaja, ili samog načelnika stanice bezbjednosti u Nikšiću, centra bezbjednosti u Nikšiću. Tako da pozivam sve njih na odgovornost, jer su oni željeli da dozvole desničarima i ekstremistima da unište našu lijepu, mirnu, dostojanstvenu proslavu. Pomenuli ste na početku izvještavanje medija. Kako gledate na to da na izvještavanje pojedinih medija o samom skupu? Evo vidite, imamo naslov, da li je u Vijestima ili na televiziji Crne Gore, možda sam pobrkala, ali u suštini oba ta medija su izvještavala kako ne bi trebalo i kako nije realno. Imamo naslov, dvije grupe proslavljale dan državnosti, dvije različite grupe proslavljale dan državnosti. Da li se dan državnosti može proslavljati uz ovakve huškačke poklike, samo što ne krenu da kolju? Dok na drugoj strani imamo ljude koji su, kao što sam već rekla, sa djecom, sa svojim roditeljima i mahom stari ljudi izašli su na ulice da proslave. Da li možemo da dovedemo u vezu one koji su sa obilježjima druge države, kličući Srbiji i Rusiji, u obilježjima koja podržavaju agresiju Rusije na Ukrajinu? Da li su to ljudi koji bilo šta mogu da slave što ima veze sa velikim datumom Dana državnosti Crne Gore? Da li je zastava sa četiri očila ili trobojka uz poklike Srbiji i Rusiji za ljude koji slave Dan državnosti Crne Gore? Znači, ne mogu da razumijem da mediji koji bi trebali da su potpuno po strani, da nemaju realan pristup, da nemaju realan prenos tog događaja. Ne možemo dovesti u vezu ekstremiste, desničare, klerofašiste koji imaju tako ružne huškačke poruke sa ljudima koji su u najljepšoj mogućoj atmosferi, skoro pa najviše u tom nekom porodičnom okruženju, došli da proslave Dan državnosti. Zaista niko nije imao namjeru da se dogodi bilo kakav nemir, da se izazove bilo šta što ne bi bilo veličanstveno i dostojno tog datuma. Tako da kad mediji izvještavaju, treba da budu realni, nepristrasni. Da se zna šta je etika tog poziva kojima se bave. Ali nažalost, neskriveno nama je ostala gradska televizija koja realno prenosi stanje i nijedna druga, nažalost, u Crnoj Gori. Jelena, vi ste, osim na ovoj proslavi na kojoj ste bili u Nikšiću, ujedno i učesnica brojnih protesta širom Crne Gore, protiv postupaka aktualne vlade, ali i one prethodne. Tako je. Da li mislite da ti protesti mogu uroditi plodom? To jest, da li mislite da premijer čuje ono što mu građani poručuju? Pa što se tiče premijera, on izgleda čuje jedino Srbiju, odnosno one sa kojima dogovara sve ovo što radi. Da premijer čuje obične građane, uvijek ću da se vratim na ono što mi je saopštio kada je bio organizovan Pride u Podgorici, a ticalo se nenarušenih ustavom zagarantovanih prava građana. Pa evo, ja ga sad pozivam, kao i tada što sam ga pozvala, da govori o tim zagarantovanim ustavom pravima građana. Da li je suzavac u Nikšiću, koji je nagrdio i ovog puta nedužne, obezbijedio njima to pravo o kome premijer govori? Znači, isključivi krivac za sve što se događa u Crnoj Gori od 30. augusta za mene je od prvog trenutka pa do dana današnjeg Dritan Abazović. Nažalost, premijer naše Crne Gore. Rekla sam na samom protestu, korotna je Crna Gora dok ima takvog premijera, a on je te moje riječi potvrdio u Srebrenici izjavom koju je dao. Tako da sve ovo što se radi, a što ima veze sa Dritanom Abazovićem, izgleda je projekat koji je Open Balkan, odnosno želja velike Srbije da se proširi i da bude velika Srbija i ovamo velika Albanija. Ja isključivo u Dritanu Abazoviću vidim sredstvo kojim te dvije države kreću ka Crnoj Gori, a Dritan Abazović im pomaže da se Mićevićeve riječi, da će Crna Gora doživjeti sudbinu Ukrajine, ostvare. Tako da,
To za mene nije premijer Crne Gore. Može da bude izabran, može evo, bilo koja partija da da podršku takvoj vladi. Mi smo zaista bili povjerovali da je evropska agenda njegova želja i težnja, ali ispostavilo se da on zaista ima neke druge želje i težnje. Možda je on zaista ucijenjeni premijer zbog nekoga, nečega. Možda su u pitanju 21 milion klinike, razne druge situacije, ali on se ne ponaša kao premijer Crne Gore, dostojan premijerskog mjesta i onoga što je iskazao da će raditi po pitanju evropskog puta Crne Gore. Ministar pravde, gospodin Marko Kovačević, najavio je juče da će ugovor sa Crkvom Srbije biti potpisan uskoro, i to u Podgorici. Hoće li biti novih protesta? Šta mislite kako će se razvijeti situacija u Crnoj Gori? Ja i dalje ne vjerujem da se događa što se događa. I dalje ne vjerujem da ljudi koji su na funkcijama u vladi Crne Gore nesmetano žele da omoguće prepis svega našeg sakralnog i duhovnog, baštine Crne Gore, manastira, crkvi, groblje naših predaka na drugu državu. Znači, banalizujem stvari, jer zaista nijesu ni za što drugo nego za banalizaciju. Tako da, koliko god da je trenutak kad je trebalo da se iskoristi da situacija sva koja se dešava sa Ukrajinom i Rusijom, da mi poentiramo u smislu da se pridružimo Evropskoj uniji, da se ta otvorena vrata i trenutak iskoristi, zaista mislim da sve ovo što se radi nas samo od toga odaljava. To što ona najavljuje, znam da građani Crne Gore neće mirno stajati dok se odvija takva otimačina i okupacija. Mi smo već okupirani. Naše crkve i manastiri su okupirani čim u našim objektima, na našoj teritoriji, ne možemo da doživimo da nam službe ili evo, vjerske obrede vrše crnogorski sveštenici, nego to rade iz Crkve Srbije. Znači, mi smo već okupirani tom organizacijom u Crnoj Gori. Jasno je da je to najopasnija organizacija. Evo, informacija iz Nikšića je da su čak, kad su krenuli od manastira, izašli iz manastira oni koji su došli izazvali nerede na Trgu Slobode. Tako da, sve je to izgleda mašina koja je uvezana i koju potpomažu ovi i ovakvi premijeri i oni koji su oko njega. Tako da, ja ne znam kako da se stane na kraj tome, šta da uradimo da se veći dio građana Crne Gore otrijezni i shvati koliko je bitno da se uključi. Znam da na protestima bivaju otprilike jedni isti ljudi svuda. Nijesmo se umorili i nećemo se umoriti. Ali nije da ne vjerujem da mi možemo da promijenimo nešto. Možemo makar eto da privučemo i da otrijeznimo one koji žele da čuju šta to mi poručujemo. Da će se sad time nešto promijeniti, nijesu ni litije, promijenile stanje dok se to nije izglasalo u vladi. Ali se nadamo da možemo nešto da uradimo i da poruke koje šaljemo sa tih protesta, građanski aktivnosti i svi mi koji učestvujemo, kao što vidite, mi ne dajemo prednost ni jednoj partiji. Kada se okupljamo na protestima, mi smo isključivo građani Crne Gore koji se bore za njen evropski, slobodarski, antifašistički put kome ona treba da teži i na kome treba da ostane. Jer je jasno da ovakva vlada vodi u provaliju i daleko od evropskog puta. Tako da nećemo sigurno stati, a do temeljnog ugovora ako dođe, evo, pozvala bih se na to da smatram da onog dana nije ni prošlo glasanje kako treba, jer nijesu bile za dvije trećine ministara, mislim, trebalo bi kvalifikaciona većina da je prisutna da bi se odvijelo, tako da se ja nadam ipak da će doći do ponovnog glasanja. Moram da vas pitam, vi ste bili toga dana ispred vlade. Jesam. U medijima je izašla informacija da je bivši ministar Leposavić bio u vladi prije nego što se o tome odlučivalo, prije početka sjednice vlade. Jeste li To sam čula iz mase, ali lično ga nijesam vidjela. Ukoliko je bio, šta mislite, šta je tamo radio? Pa, ne možemo zaboraviti njegovu izjavu. Uvijek hvala
Andriji Nikoliću, što je izazvao realnu reakciju i da čujem ono što on misli. Uvijek pozivam na odgovornost sve one koji slične izjave daju. Evo, nije mi poznato do današnjeg dana da li je Marko Kovačević odgovarao za izrečeno da nije bilo genocida u Srebrenici, da li su uopšte ti procesi u toku ili su se zaustavili, pošto kao što vidimo u pitanju jedna zavjera, nažalost onih koji pripadaju ekstremnoj desnici, veoma opasnoj, podržanoj od strane susjednih država i opet ovih koji se, dok su na premijerskim mjestima, pozivaju na evropske agende, a ne čine ništa da Crna Gora ostane na tom putu, nego da je debelo skrenu se iz toga. Gospođo Marković, hvala vam najljepše što ste izdvojili vrijeme da ovoga jutra budete gost Gradske radiotelevizije. Hvala i vam. Bilo je to još jedno izdanje emisije Znam da znaš. Želim vam ugodan ostatak dana i ostanite uz Gradsku. U pokeru